Mogu slobodno da kažem da do kraja avgusta ćemo imati na Kopaoniku posjetu u velikom broju, uglavnom u znaku sporta, zahvaljujući fantastičnim prirodnim pogodnostima koje Kopaonik kao planina nudi za pripreme raznih sportista i uopšte organizaciju raznih sportskih takmičenja, a opet sa druge strane mi kao hotel, pre svega ističem u tom smislu Hotel Grand, imamo od sadržaja sve što je njima potrebno da bi kvalitetno obavili te svoje pripreme, počev od zatvorene sportske sale, terena na otvorenom, tu je otvoreni bazen, zatvoreni bazen, modern fitness centar, kuglana, specijalna ishrana, naravno se podrazumeva za sportiste, tako da sve to utiče da spoj dakle, prirodnih okolnosti i onoga što sam hotel može da ponudi utiče na tako veliko interesovanje sportista. Evo iza nas je biciklistička trka koja je po prvi put u tom smislu održana na Kopaoniku, gde su biciklisti kako amateri, tako i oni profesionalni sa 3 strane Kopaonika pokušavali da osvoje vrhove i zaista sama organizacija je realizovana jako dobro i veliko interesovanje je bilo za tu trku i nadamo se da će u tom smeru Kopaonik sve veći broj biciklista da privlači u budućnosti. Trenutno šta se događa je, kao što ste i sami rekli, Evropsko prvenstvo u paraglidingu u disciplini prelet, organizator takmičenja je Vazduhoplovni savez Srbije i to prvenstvo se organizuje uz podršku Ministarstva omladine i sporta. Privuklo je više od 200 takmičara iz cijele Evrope, zapravo iz 22 zemlje evropske i oni će se boriti za titulu najboljeg pilota starog kontinenta, a opet mi sa ponosom možemo da kažemo da smo ih ugostili i uspešno izašli svim njihovim prohtevima. Neko se može reći da ste baš krenuli u pravom pravcu, u pravom smeru što se sporta tiče i da Kopaonik, odnosno MK Mountain Resort, postaje pravi sportski centar tokom letnjih meseci. Organizacija svih tih takmičenja nije bila laka. Sigurna sam da ste dosta uticali da se ta dešavanja baš dešavaju na Kopaoniku. A kakva je saradnja sa ostalima na Kopaoniku? Čini se dosta dobra saradnja sa javnim preduzećem Skijališta Srbije i ostalim hotelijerima daje dobre rezultate. Tako je, i već godinama radimo u tom smeru da sarađujemo sa drugim hotelijerima i naročito sa skijalištima Srbije, s obzirom da možemo slobodno reći bez takve saradnje i bez kvalitetnog rada sa obe strane Kopaonik ne bi mogao da se razvija kao destinacija. U smislu skijališta Srbije pomažu dosta sa nekim sadržajima na Kopaoniku i to opet utiče na sve veći broj turista, kako onih u klasičnom smislu, kad kažemo turista, tako i sportista. A evo, avgust nam je zaista ceo u znaku sportista i pored ova 2 takmičenja koje sam ja malo pre navela, nama su zaista gosti tokom celog avgusta sportisti, to su sportske ekipe iz Rusije, konkretno odbojkaški tim, ženski odbojkaški tim Sparta i muški košarkaški Jenise i zatim samo neki bih izdvojila kao tradicionalni košarkaški kamp za mlade Jubak, zatim kamp perspektivnih sportista u organizaciji Sportskog saveza Kosova i Metohije, to su deca sa Kosova, također mi je veliko zadovoljstvo da smo njih ugostili, zatim squash kamp koji se također tradicionalno održava na Kopaoniku i mnoge druge radionice u prirodi i sve to dosta utiče da Kopaonik
izgleda tako kao što izgleda tokom letnjih meseci i ne samo hoteli, već i skijališta Srbije, kao što sam malo pre rekla, u tome imaju značajnu ulogu. Naravno, čini se da je sezona, bar ova letnja, koja polako izmiče, jedna od najuspešnijih do sada što se tiče broja turista. Jesam na pravu? Jeste. I nadamo se da će u tom smislu biti sve uspešnije u narednih godina.